شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ako mi živimo, vjerovo ili pešćovo i kada mi vidimo okolo sebe i vidimo kako živi drugi ljudi, kako živi hrišćani, kako živi muslimani, mi vidimo jedna velika razlika. Hrišćani, oni većinu, oni živi dobro, imaju bogatstvo, bolje je stanje nego muslimana. I kada mi vidimo časni Kur'an kaže prvi hrišćani, oni su molili od Isusa i rekli da on moli od Allaha, da Allah njih podari bogatstvo i čak su rekli da ovo bogatstvo treba da bude za naši prvi i za naši zadnji. To znači za svi oni su rekli za njih treba da bude bogatstvo. Hazrat Isa a.s. prije nije volio da moli na ovo način kako oni su tražili, ali oni su insistirali. I onda Hazrat Isa a.s. molio, ponekad se dešava da jedan poslanik, on ima jedan posebna molitva. I taj posebna molitva Allah sluša. Bez obzira koja molitva, šta oni moli, šta on taj poslanik traži. I tako izgleda da za Isa a.s. on molio Allaha i ovo bio posebna molitva, što je na druge riječima mi možemo da kažemo Allah obećao da on će slušati. I onda Allah slušao njegov molitva i ispuni. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on rekao, ja ću moliti na sudnji dan. Ja ću koristiti ovo moja pravo na sudnji dan i koja se zove kao šifat. Da on će činiti šifat i šifat to znači, to ne znači kao obični muslimani misli da mi možemo da griješimo, da mi možemo da kako hoćemo da živimo i na sudnji dan časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on će završiti naš šifat, on će reći Boga, ovo je moj umat, neka oprostiš. Ali nije takav slučaj. Šifat se kaže, na primjer, ako neko dijete ide na ispit i njemu treba 10 bodova da on položi taj ispit, ali on pokušao i uspio samo do 8. I onda profesor nekad misli, on nije dobro je on pokušao i sada malo fali i onda on dodatne od sebe, onda on može da položi ispit. Ovo je suština za šefat. To znači, ako jedan musliman, on pokušao da slijedi naredbe od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, časni Kur'an, ali zbog slabost, ali zbog zato što čovjek je slab i nije postigao do taj mjere, do gdje on trebao da postigne, i onda njemu će biti pomognuta taj šefat, taj prosvjedovanje od časni poslanik će donesiti taj plodove da on će dobiti taj. Ali nije za takvi ljudi koji uopšte ne vidi za Boga. Ovo što sam rekao, da hrišćani oni imaju bogatstvo zato što njihova poslanik tako je molio.
Ali isto je Allah tada upozorio da nemoj da pogrešite ako bi ja ću ispuniti ovo molitva, ali ja ću dati vama žestoka kazna ako vi ne držite moj put. I taj kazna oni su dobili. Ali nama časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako neko hoće da traži Boga, neka ide kod siromašnih ljudi. I poslanik rekao, kod njih se nalazi Bog. To znači, siromašni ljudi, oni više boji Allaha nego bogati ljudi. Siromašni ljudi više obožavaju Allah nego bogati ljudi. I sada mi imamo taj bogatstva i taj bogatstva je naša vjera. Ali ako mi odstranimo ovo duhovno bogatstva, a ovo svjetska bogatstva svakako je daleko od nas, nismo toliko bogati, i onda na kraju mi ćemo biti na gorije stani. Neće biti duhovna bogatstva, neće biti ovo svjetska bogatstva. Ali ako mi držimo taj Božije pravac i skupljamo ovo duhovno bogatstva, onda naša stanje će biti bolje nego ovi bogati ljudi koji imaju lijepa ili velika kuća, koji imaju velika plata ili auto ili bilo šta. Oni, Kur'an kaže, na sudnji dan, onda oni će biti siromašni, vi će biti bogati. Zato što vi bi držili taj Božji pravac. Oni su odstranili svoju vjera, odstranili su Boga. I zato kao muslimani mi smo dužni da ne odstranimo ovo bogatstva koja ima kod nas. Ovo je naša vjera. I vjera nije samo riječima, nego vjera, istinska vjera, to treba da dođe na vidljivo, da mi postanemo pravi muslimani. I ne smijemo bilo na koji način da mi stidimo za Bog Islam. Ne smijemo da bilo koji način da mi stidimo od obožavanja Boga. Mi ćemo biti odgovorni kod Boga. I ne smijemo zbog nekih ljudi, mi kažemo ja neću ići u džamija, zato što možda neki komšija bi rekao mi ne idemo u crkva, kako je ovo ne ide u džamiju. Mi ne klanjamo, mi ne vjerujemo Boga i ovo je na ovo doba sada on ima vjerovanje u Boga. I zato mi treba da budemo hrabri i treba da imamo ponos zbog Islama. Ako mi postanemo bolji muslimani i vjernik, i onda mi ćemo biti bolji građani, mi ćemo biti bolji ljudi. I ovi koji danas sumnjaju i ovi koji danas nešto vidi kao nešto nije u redu, oni će vidjeti da oni postali su bolji ljudi. Ali ako danas neko nešto priča, ne treba da mi sramimo. Mi smo učili ovdje azan glasno i onda neko bio neke priče, ali sada zbog ovi naši ljudi, ali zbog neki drugi, mi smo već smanjili glas da ne smeta nekome zbog azana. Ovo nije bio naša namjera bila da ljudi čuju ime Allah. Da li oni vjeruju ili ne vjeruju, da oni znaju Allah je najveći, Allah je najveći. Da li neko prihvati časni poslanik ili ne, oni čuju da zaista on je Allahov poslanik. Isto imamo muslimani, nama bio čudno da neki muslimani su rekli da ni smeta da uči azan. Kao u Pakistan Ahmedi
ne smije da uči azan i ne smije da pozdravi kao assalamu alaikum, zato što imaju onda 3 godine u zatvor, ili zato što u početak islama nije bio azan i muslimani su klanjali namaz bez azana, onda mi kažemo dobro, mi svakako mi ćemo klanjati i mi klanjamo namaz. I nekoliko mjesto ni smeta da Ahmedi klanjaju namaz. I da, ali šta se tiče, riječi su isti. Ali ovdje, hvala Bogu, mi nemamo neki problemi. Do juče su bili naše predaki ovdje živi, sada oni su nalazi preko ovo šume, to znači oni nisu bili zauvijek i polako mi sada idemo na njihove stopovima. I mi smo sada dužni da ostavimo naše djece na bolje stanje, na koje stanje naši roditelji oni su ostavili nas. I ovo stvar samo može ako mi krenemo prema Boga. I ovo put nije kratak put. Ovo put nije za par dana i za mjesec dana. Sada smo klanjali travi namaz svaki dan i poslije Ramazan dolazi Bajram. I to ne znači da slavili smo Bajram i onda nema više namaz. I dosta isto oni ne slavi Bajram. Bajram nije samo da baklava ili nešto slatkiće. Bajram, namaz, treba da obavljamo bajramski namaz. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem toliko dao ovu važnost i rekao svaka osoba treba da dolazi za bajram namaz. I rekao ako jedna žena nema mahram, ona uzima od neke komšinice i da dolazi na namaz. I rekao ako jedna žena ne smije da obavlja namaz, opet ona treba da dođe i da sluša taj predavanje za Bajram. To znači, toliko je bitan bajramski namaz za svi muslimani, da poslanik nije rekao za žene da oni dođu da klanjaju 5-dnevni namaza ili za travi namaz, ali za Bajram je rekao. I ovdje mi treba da počinemo da slijedimo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i naša vjera ne ostane samo riječima, ne ostane samo sa naše imenima, nego da bude u praksa. I inšallah, ako tako mi činimo, Allah kaže, on će promijeniti naša stanje na ovom svijetu, isto na drugom svijetu. I onda ćemo ostaviti naše djece u bogate stanje, šta se tiče za njihova vjera. I časni Kur'an kaže, ako vi krenete prema Boga, onda Allah ne ostavi vaš da budete gladni. Hazret Daud a.s. jednom rekao, ja nisam vidio ovi ljudi koji padaju na sađda ili na namaz, na molitva, da njihovi 7 generacija da oni prosi. Allah ne dozvoli. Allah onda uzmi briga. Allah kaže, ako ovo moj rob, on ide na moj put, onda ja uzimamo briga od njih, uzimamo briga od njihove djece. Hazret Ibrahim a.s. koliko je on žrtvovao radi Boga, ali vidite koliko je velika nagrada on dobio, da on se zove kao predak za svih poslanika. I neka Allah tako nama uputi da mi postanemo istinski muslimani, istinski sledbenik Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, da Allah nama dadne toliko strpljenja, da bilo kakva oluja da dođe, da ne, mi stojimo čvrst i mi stojimo čvrst na svom vjerovanju i da imamo puno ljubav prema ostali ljudi i da ne dozvolimo da svađamo, da ne dozvolimo sebe, da pustimo svoj jezik da priča neki takav riječ koja može da slomi od nekog srce. I da ne smijemo da šalimo za takav način da neko misli da on mene umalovaža.
Zato što od svih stvari treba da mi odstranimo, pogotovo kada je ovo mjesec Ramazan, kada mi ne koristimo dozvoljene stvari i ovi stvari su nedozvoljeni da li je Ramazan ili neki drugi dan. Neka Allah nama tako puti da učvrstimo, da više znamo za svog vjera, da učimo i proučavamo i da ostavimo ovo poruka za svoje djece, da oni idu na ovo stopova od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I treba da nama bude jasno, ako mi ne idemo stopova časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda nema spasa od šejtana. Onda ima samo dva puta. Ne možemo da kažemo ja sam malo tamo, malo vamo. Ima Božji put, ima šejtanski put. Ako ne držite jedan, onda ste na drugom. I neka Allah nama spasi i čuva da on nama samo uputi na pravi put i taj put je njegov put, taj put je put od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svi ovi pobožni ljudi, neka Allah nama uputi. Dua. Amin.